U 20 časova na 53 biračka mesta završeno je glasanje u opštini Stara Pazova, a prema prvim preliminarnim rezultatima izlaznost je 62,15%. Neposredno nakon 20 časova imamo informaciju da su sva biračka mesta zatvorena, da je dan protekao bez nekih incidenata, da kažemo u miru. Za sada nemamo nikakvu prijavu, nikakav prigovor na neregularnosti u toku izbornog postupka. Da li su vas kontaktirali, da li su dolazili posmatrači? Da, imali smo posmatrače, više posmatrača smo imali kako domaćih, tako i stranih. I sama izborna komisija i birački odbori.